Obuka je privukla veliki broj poreskih obveznika sa područja ove regije, koji su detaljnije upoznati sa novinom u radu Poreske uprave Republike Srpske u narednom periodu. Biće nam korisno u radu, svakome u cilju da elektronski podnosi prijave, što je sad u ovo vrijeme i sasvim normalno, da ne gubimo vrijeme, da ne čekamo u redovima, možemo neke druge posle da obavljamo i jednostavnije. U svakom slučaju trebalo bi da olakša posao i ovo je samo znači jedan u nizu te nadogradnje i programa i svega ostalog. Nadamo se najboljem, pa vidjet ćemo. A obično, mi smo obično onda ti koji dalje kritikuju i traže rješenja, jer sve ovo uvijek je teorija i tek poslije kad se susretnemo u praksi, onda se otkriju pravi nedostaci i šta treba još dograđivati u tom dijelu, i tako da i mi smo ti koji u stvari jednim dijelom pomažemo, da kažem, u svemu tome. Kako kaže Persa Pajić, pomoćnik direktora u sektoru za usluge poreskim obveznicima u Poreskoj upravi Republike Srpske, cilj je da se poreskim obveznicima pomogne da što lakše i jednostavnije podnesu ove poreske prijave elektronskim putem. Poreska uprava proširuje obim prijava koji se podnose elektronski na posebnu republičku taksu, komunalnu taksu i boravišnu taksu. Počinjemo od tih prijava, u narednom periodu uskoro očekujemo i omogućavanje elektronskog podnošenja prijava za porez na dobit i za ostale naknade i za oružje, za registrovano oružje. Podnošenje prijava u elektronskom obliku će biti obavezno za pravna lica i preduzetnike, znači već je u toku izmjena pravilnika o uslovima i načinu podnošenja poreskih prijava, tako da će obaveznost ove tri poreske prijave za koje se sada uvodi obavezno elektronsko podnošenje početi od 20. marta. Obuka je organizovana u saradnji sa Privrednom komorom Republike Srpske. Sastojala se od uvodnog dijela i prezentacije ove nove mogućnosti za poreske obveznike. Realizovan je i praktični primjer podnošenja poreske prijave elektronskim putem, a prisutni su dobili sve potrebne informacije i pojašnjenje za određene nejasnoće. Dijana Đaković, rukovodilac područne Privredne komore Banja Luka, Kancelarija Prijedor, kaže da će novina poreske uprave biti jako korisna za poreske obveznike. Jer imaju određena pitanja i dileme oko elektronskog podnošenja poreskih prijava. Cijela ta ideja je u funkciji olakšanja poreskih prijava i ono što je naša želja da kroz konkretna pitanja i prezentacije koje će danas čuti upoznaju se sa čitavim tim sistemom i da bude što manje problema u primjeni. Pored Banja Luke, Prijedora i Bijeljine, obuke će narednih dana biti nastavljene i u istočnom Sarajevu, Trebinju i Doboju.